Danas ja nigdje ne mogu vidjeti insigniju HOS-a gdje piše HSP. A iz nekog razloga je HSP izbrisan s toga. Iz istog razloga koji je izbrisan HSP može se izbrisati ovo drugo. Što piše je da to i dalje ostane oznaka HOS-a, ali bojim se da se to ne događa upravo zbog toga što, po mom mišljenju, upravo zbog toga zato što je to i tad stavljeno 1991. na te oznake i sad dolazimo do pjevača kojega smo spominjali, koji je također, kada je napisao pjesmu o kojoj govorimo, imao neke stihove koje je maknuo, a neke nije. I isto tako znamo i zašto. Pa onda bi ja tu sad stao da ne idem dalje. Što se tiče ostalih simbola, svaki od simbola o kojima govorimo ima razdoblja koji se mogu detektirati kao svjetla i oni koji se mogu detektirati kao tamna. I u njima je u stvari Europski sud za ljudska prava i dao nekakve ocjene koje je u kojem trenutku dominantno. I pod simbolima kojima danas, dakle pod simbolima mnogih država današnjih modernih.